Štab za vanredne situacije opštine Žagubica održao je redovnu sednicu kojom je predsedavao komandant Safet Pavlović. Dnevni red sadržao je izveštaj o preduzetim preventivnim merama nadležnih organa, službi i drugih subjekata zaduženih za obezbeđenje normalnog života i rada ljudi u opštini u slučaju većih snežnih padavina i stvaranja snežnih nanosa na komunikacijama i saobraćajnicama u opštini u toku zime za 2015-2016. godinu, analizu stanja na terenu i sagledavanje mogućnosti organa i javnih službi i drugih pravnih lica opremljenih za zaštitu i spasavanje u cilju obezbeđenja neophodnih uslova za život i rad stanovništva u opštine Žagubica u uslovima većih zimskih nepogoda. Zatim su donešeni zaključci o merama i aktivnostima na sprovođenju preventivnih i operativnih mera zaštite od snežnih padavina i organizaciji aktivnostima u slučaju uvođenja vanredne situacije na teritoriji opštine Žagubica u toku 2015-2016. godine. Razmatrane su informacije o postojećem stanju i izvršenim preventivnim i operativnim merama na zaštiti od poplava u 2015. godini na vodama drugog reda na teritoriji opštine Žagubica i takođe preporuka u vezi planiranja sredstava za finansiranje zaštite i spasavanja na teritoriji opštine Žagubica u predlogu budžeta za 2016. godinu. Na 12. sednici Štaba za vanredne situacije opštine Žagubica takođe je dato i pozitivno mišljenje na izrađenost predloga procena ugroženosti teritorije opštine Žagubica od elementarnih nepogoda i drugih nesreća, a sve tačke od strane članova štaba usvojene su jednoglasno.